Koalicione partije SNSD, Demos, Ujedinjena Srpska, NDP i Socijalistička partija Petar Đokić na području izborne jedinice 8 potpisale su danas na Palama sporazum o podršci na predstojećim izborima kandidatima SNSD-a Miloradu Dodiku za predsjednika Republike Srpske i Željki Cvijanović za srpskog člana predsjedništva BiH. Predsjednik gradskog odbora SNSD-a Istočno Sarajevo Ljubiša Ćosić rekao je da je današnje potpisivanje sporazuma samo logičan slijed nakon što su ove partije potpisale sporazum na republičkom nivou. Dogovorili smo se da odmah sa izborne jedinice 8 pošaljemo podršku da birači ovih pet partija, da ljudi koji podržavaju politiku ovih pet partija će na isti način u našoj izbornoj jedinici da podrže Milorada Dodika i Željku Cvijanović za svoje pojedinačne funkcije. Međutim, ono što je bitnije u ovo predizborno vrijeme reći jeste da izbora bude i izbori prođu. Mi ovdje u pet lokalnih zajednica zajednički vršimo vlast, u tri od njih smo opozicija i trudimo se da naši stanovnici, da svi građani ovih lokalnih zajednica, kompletne izborne jedinice osjete korist i dobrobit. Predsjednici regionalnih odbora partija koalicije izrazili su uvjerenje da će zajednički kandidati za predsjednika Republike Srpske i srpskog člana predsjedništva BiH Milorad Dodik i Željka Cvijanović ostvariti pobjedu na predstojećim opštim izborima. Ništa novo, ništa za ne očekivati, tako isto rezultat će biti poslije izbora onakvi kao što su i sada, znači sigurno ubjedljiva pobjeda gospodina Dodika i Željke Cvijanović i jedna poruka političarima koji se kandiduju za ove pozicije sve da ono što obećaju svojim stanovnicima, odnosno potencijalnim glasačima, da ispoštuju poslije izbora, tako će ih više cijeniti, političari će imati jednu bolju sliku kod naroda. Ovaj tim koji je do sad bio uspješan i bio dobar, mislim da ne bi trebalo mijenjati. Ostaćemo zajedno u koaliciji, nastaviti sa novim radom i novim pobjedama. Ovo je nastavak jučerašnje priče i potpisivanja jučerašnjeg koalicionog sporazuma koji je potpisan u Banjaluci i nadam se da ćemo svi 2. oktobra slaviti pobjedu, kako našu koalicijonu pobjedu, tako i pobjedu naših zajedničkih kandidata, kako za člana predsjedništva i tako za predsjednika Republike Srpske. Kandidati iz SNSD-a Milorad Dodik i Željka Cvijanović mogu dobro da zastupaju Republiku Srpsku u Republici Srpskoj kao i građane, članove Republike Srpske u zajedničkim organima kao pobjednik za člana predsjedništva. Mi ćemo na tom planu raditi, mi smo od ove godine u koaliciji sa Socijalističkom partijom Petar Đokić u čitavoj Republici Srpskoj, nadam se dobrom uspjehu i zajedničkoj pobjedi 2. oktobra na ovim parlamentarnim izborima. Podsjećamo, koalicioni sporazum na republičkom nivou juče su potpisali lideri SNSD-a Milorad Dodik, SP-a Petar Đokić, Demosa Nedeljko Čubrilović, NDP-a Dragan Čavić, NPS-a Darko Banjac i Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić.